Nedjelja Crvenog krsta u Prijedoru obilježava se nizom aktivnosti, među kojima je i posjeta mališana vrtićkog uzrasta ovoj organizaciji. Danas su u njihovim prostorijama bila djeca iz vrtića Snježana. Posjetu je pratilo bezbroj radoznalih pitanja, šta je to Crveni krst i čime se tačno bavi. Nisam baš znao, ali sada znam. Šta rade u Crvenom krstu? Pa pomažu ljudima. Ovdje ćemo objasniti šta je Crveni krst. Za djecu ovog uzrasta pojam Crveni krst još uvijek je nešto strano, kažu vaspitačice. Posjeta i druženje sa ljudima iz ove organizacije najbolji je način da na licu mjesta stvore sliku o njihovom radu. Razgovarali smo o svemu, ali je to njima još uvijek apstraktno. Ne znaju baš šta je to značenje Crvenog krsta i te neke njihove humanosti, ali nadam se da ćemo danas da im približimo tu temu. U gradskoj organizaciji Crvenog krsta Prijedor ističu da je ideja o posjetama mališana iz vrtića potekla sa republičkog nivoa ove organizacije. Vjeruju da su mališani, ukoliko ih na pravi način upoznaju koliko rade human i odgovoran posao, njihovi budući članovi. Osmislili smo otprilike jedan mali program u kome ćemo s njima porazgovarati kao najmlađim budućim članovima Crvenog krsta, jer smatramo, i to je ideja i Crvenog krsta Republike Srpske, da je Crveni krst uopšte jedan najveći regrutni centar budućih volontera, i neko je osmislio ideju da se ne može biti bolje nego da se sa regrutacijom krene od najmlađih članova. Mališani vrtića Snježana u prostorijama Prijedorskog Crvenog krsta pogledali su i film Pomoćko, koji je snimljen za djecu ovog uzrasta da bi se na najbolji način upoznali o aktivnostima ove organizacije.